Članovi udruženja građana demobilisanih policajaca od 1992. do 1995. godine i sportsko-ribolovnog udruženja Feeder Klub Tuzla organizovali su humanitarnu akciju kuhanju fish paprikaša, koja je za cilj imala prikupljanje novčanih sredstava za mladu Irmu Subašić, koja se u Austriji liječi od karcinoma. 15 ekipa takmičilo se na lokalitetu Rudnika Soli Tušanj za laskavu titulu prvog kotlića Fiderijade kulinarske manifestacije, a uz prisustvo velikog broja građana prikupljena su i značajna sredstva za Irmino liječenje. Ovo nije prva humanitarna akcija koju su za Irmu organizovali članovi Udruženja građana demobilisanih policajaca 1992-1995, a danas su za sve posjetioce kuhali vojnički grah. Poručili su da se njihovo udruženje neće zaustaviti na pomoći samo Irmi, već da će svoje aktivnosti usmjeriti i na pomoć drugim oboljelima koji nemaju sredstava za liječenje od teških bolesti. Očekivanja i prikupljanja sredstava, mi nismo tu ni... Nemamo neka očekivanja, sada kažemo bit će toliko i toliko sredstava, ali nadamo se da će se građanstvo odazvat ovoj humanitarnoj akciji i što mi je naročito drago, prvi put od kako se radi ovakve stvari da smo mi nešto pokrenuli, znači za uzvrat onim ljudima koji doniraju novčana sredstva. Svaka ekipa koja se takmičila u pripremanju fiš paprikaša od članova sportsko-ribolovnog udruženja Feeder Tuzla dobila je po kilogram šarana. Dva udruženja smo se dogovorili da napravimo jednu sportsku manifestaciju sa humanitarnim karakterom, što se danas tiče za našu Irmu, a danas sutra možda za nekog drugog. Ovo nije prvi put da su se naši sugrađani organizovali kako bi pritekli u pomoć teško oboljeloj sugrađanki. Do sada su Tuzlaci bezbroj puta pokazali svoju humanu stranu i želju za pomoći kao vid njegovanja prijateljstva i dobrosusjedskih odnosa. Pored ribolovaca i demobilisanih, ali i aktivnih policajaca, učešće su uzeli i penzioneri udruženja Aktivno starenje Tušanj. Takmičare smo priupitali za recepte, ali i kakva su njihova očekivanja sa ovog takmičenja. Fazi je priprema ovoga dinstanog luka i mrkve, dodajemo još neke začine prije dodavanja glavnog sastojka ribe. Uglavnom, dobro ide sve, po planu. Pored šarana ima više sastojaka. Najbitnije je fan. Onda ide bijeli luk, crveni luk, crvena paprika, biber i na kraju čili. Mi smo postavili ovdje lonac u 9 sati i očekujemo do 12, ako Bog da bude to sve gotovo. Po nekom receptu koji smo preuzeli i vidjet ćemo kakav će biti, kakve ćemo ocjene dobiti. Vjerujemo da će i mladoj Irmi, koja se trenutno nalazi na liječenju u Austriji, biti drago da zna da uz njeno srce kucaju i srca njenih sugrađana, koji su se i ovom prilikom okupili kako bi joj pomogli. U ovim udruženjima nadaju se da će ovakvim manifestacijama pomoći ne samo Irmi Subašić, već i svim drugim oboljelima od teških bolesti koji nisu u mogućnosti da sebi omoguće liječenje. Podsjećanja radi, ljekarski tim u Austriji uspio je nabaviti lijek koji je potreban za dalje liječenje naše sugrađanke. Jedna doza lijeka košta oko 6.000 dolara, a porodica i prijatelji su uspjeli prikupiti novac za prve dvije terapije.